Čelik. Bio sam dječak od 12 godina, igrao je Rudar Kakanj i Čelik za ulazak u drugu ligu. I Rudar iz Kakanja sa golom Šimunca pobjedio je 1-0. Tada sam vidio Čelika u jednom velikom ruhu, kao jednu veliku ekipu. Prva utakmica moja kao igrač u Zenci, to je bilo na Vlačiši 71. protiv OFK Beograda. Ušao sam zadnjih 20 minuta i to mi je bila prva utakmica za Čelik. Najsretniji trenutak u Čeliku bio je osvajanje srednjoevropskog kupa protiv talijanske Fiorentine. Najtužniji je trenutak, možda sad ova situacija Čelika u kojoj se sad Čelik nalazi. Pa Čelik bi trebao da promijeni strukture, da dođu ljudi koji vole nogomet, i ima inozemci i da krene sa jednim pravim putem i jednim poštenjem. Pa što se tiče mijenjanja, tu bi trebali doći novi ljudi, mladi, imamo dosta pametni, mladi, ambiciozni ljudi koji bi trebali da dođu u klub i da po novim ovim propisima i uslovima, jer Čelik ima uslove sve da bude ponove stari Čelik. Tiče vaše inicijative, to je za pozdraviti, jer vi poznajete svu situaciju i evropsku i sve, ali ja mislim da će se nešto mijenjati, da će doći bolji dan i bolji ljudi i da će to krenuti malo bolje. Pa što se tiče navijača, Čelik je imao vazda dobre navijače, simpatizere, prave, moraju biti ostrpljeni, jer nije samo u Zenci ova kriza, to je kriza malo i šire, ali ja mislim da će doći bolja vremena. Novi sistem, novi statut za Čelika.